Reč je o više od 2000 trajnih i održivih stambenih rešenja ukupne vrednosti 47,5 miliona evra. Uručivanju su, pored Ivice Dačića, ministra inostranih poslova i prvog potpredsednika vlade, prisustvovali i Vladimir Cucić, komesar za izbeglice i migracije, zatim Michael Davenport, šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Michael Kirby, ambasador Sjedinjenih američkih država, Mehmet Kemal Bozaj, ambasador Republike Turske, zatim Stefan Selen, zamenik direktora Generalnog direktorata za zajmove i društveni razvoj Razvojne banke Saveta Evrope, Hans Friedrich Schoder, šef predstavništva UNHCR-a za Srbiju, kao i Michael Ujehara, vršilac dužnosti šefa misije OEBS-a u Srbiji. Ministar Dačić rekao je ovom prilikom da regionalni stambeni program Četiri zemlje ima ogromnu ulogu i cilj da okonča višegodišnje raseljenje u regionu. Michael Davenport, šef delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, istakao je da se današnjim događajem obeležava važan korak u realizaciji ovog projekta, dok je Michael Kirby, ambasador Sjedinjenih američkih država, rekao da vlada Sjedinjenih američkih država do sada izdvaja 20 miliona dolara i izrazio nadu da će, ukoliko se nastavi uspešna implementacija, ta pomoć biti nastavljena. Šabac sa još 60 gradova i opština u Srbiji je korak bliže ka konačnom rešenju izbegličkog poglavlja. Mi smo jedan od gradova koji je u taj projekat ušao među prvima i evo već u zadnjih 7 ili 8 godina radimo zajedno na ovim projektima sa Evropskom unijom. Mislim da smo se pokazali kao ozbiljni partneri, inače ne bismo prošli svih 5 faza u ovom projektu i ne bismo od Evropske unije dobili sve ono što smo dobili i time zapravo danas i proglašeni za jedan od uspešnijih gradova koji se zaista potrudio da omogući pravu socijalnu integraciju svih svojih građana. Gradonačelnik Zelenović, koji je svečanoj ceremoniji dodele ugovora prisustvovao sa članom gradskog veća Salkom Karadarevićem, također je istakao da je Šabac partner Evropskoj uniji, koja je i ovaj put dokazala da je dobar investitor, ali i pomagač. 56 stanova koji se u ovom trenutku završavaju i koji će biti do kraja godine, nadam se, useljeni, 25 novih stanova koji će se graditi početkom sledeće godine, preko 330.000 evra koje smo dobili potpisivanjem upravo ugovora. Dakle, Evropska unija je naš najvažniji partner, Evropska unija je naš najveći kupac naših proizvoda, u isto vreme naš najveći investitor i Evropska unija je, pokazalo se i danas potpisivanjem ugovora, naš najveći donator. Regionalni program stambenog zbrinjavanja je zajednički višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Hrvatske, koji ima za cilj da obezbedi trajna stambena rešenja za oko 27.000 najugroženijih izbegličkih porodica, odnosno za oko 74.000 ljudi u regionu. Od tog broja 16.780 porodica je u Srbiji, tačnije oko 45.000 ljudi. Regionalni stambeni program Republike Srbije sprovodi se uz podršku OEBS-a, UNHCR-a, finansiran je sredstvima Evropske unije, koja je najveći donator, ali i Sjedinjenih američkih država, Nemačke, Italije, Norveške, Švajcarske, Danske, Turske, Luksemburga, Kipra, Rumunije, Češke, Slovačke i Mađarske.